Krenuti u borbu za život i pobjedu raka pluća može si samo uz pravo oružje. Znati protiv čega se boriš i što ti je činiti i tko će ti pomoći. Borbu će itekako olakšati razumljiva i pravovremena informacija, motiviranost i resursi za borbu. Danas sve to imamo. I kako bi Tolstoj rekao, bitku dobiva onaj tko je čvrsto odlučio dobiti je.